Govoreće vas ti mladi saradnici. Jer ste sad trepnuli, nijeste, rekli ste laž. Namjerno to kažem. Rekli ste laž. Sad ću vam reći. Poslaniče Konjeviću, da pa koristimo primjerene kvalifikacije. Sve, a, se, da, ovo vidite, da, sve, da. Sve se može reći. Evo. Sve se može reći, a znači, da se zadrži nivou parlamenta. Saradnici. Sagoreće vas. Pođite u arhivu Ministarstva financija. Uzmite pravilnike. Nađite jedan pravilnik, dozvolite. Nađite jedan pravilnik iz 2013. godine i vidite čiji je potpis. Nemojte, predsjedniče vlade, provjerite. Na riječ saradnika vi ih opalite u javnost. Tako ste se našli sada i oko izjave da će neko da vas hapsi. Jednako tako. I sada vi kažete neka neko istražuje. A nije ste vi običan građanin, predsjedniče vlade. Vi ste premijer. Premijer ima obaveznost kad nešto javno kaže. Nije, ne odnosi se na vas. Ne može premijer da bude šarlatan koji priča šta god hoće. Premijer mora da bude ozbiljan čovjek, da stoji iza svoje riječi, posebno iza riječi kad je kaže u parlamentu. Zamislite, predsjedniče vlade, kad bih ja bio kao vi, pa prepričavao razgovore koje ste vi vodili sa mnom prije formiranja vlade, jel tako? S kim ste dolazili, predsjedniče vlade, na te razgovore? Pa ste poslije govorili da tog Daku Davidovića ne poznajete, a dolazili ste sa njim, slušali ga fantastično, pa treba li ja da prepričavam razgovore, predsjedniče vlade, sa sve slikama cvijeća koje ste donosili našoj bivšoj predsjednici, bili gost u njenom stanu? Trebam li ja da prepričavam šta ste tada govorili o nekim ljudima u ovome parlamentu? Neću ja to da radim, predsjedniče vlade. Znate, ali ne možete tako sa mnom da se igrate zato što vas, pod navodicima rečeno, pušti nizvodu vaš mlađani ministar do vas. Provjerite kad vam neko nešto kaže, predsjedniče vlade. Igraju se saradnici s vama. Igraju se. Vi ste mnogo ozbiljniji čovjek nego što ovako izgleda kad u parlament dođete. Sagore vas sa poluinformacijama, ili sa netačnim informacijama. I onda vas, naravno, mi pritisnemo da objašnjavate neke stvari koje je teško objasniti. Ne interesuje, predsjedniče vlade, mene vaš izvor. On može da bude samo institucionalni. Jer vi nijeste Zdravko Krivokapić za mene. Vi ste za mene predsjednik vlade. A predsjednik vlade može da se informiše samo iz dva izvora. Agencije za nacionalnu bezbjednost, uprava policije. Nema trećeg izvora, predsjedniče vlade. Ili neka međunarodna služba. Ne bi rekli vama, rekli bi nekome drugom. I predsjedniče vlade, tužilaštvo ne sudi, omakne vas. Omakne vas. Tužilaštvo optužuje. Tužilaštvo ne sudi. Ali će se završiti i ovo, predsjedniče vlade. Završit će se rad i vaših mlađanih ministara. Vjerujte. Budite oprezniji. Sagoreše vas kao maloprije. Sagoreše vas. Nađite papire, ja ću vam ih dostaviti. A kad bude neko tragao za papirima vaših mlađanih ministara, možda se i tu ponešto nađe. Ali ništa bez papira, predsjedniče vlade. I čuvajte se, mlađanih ministara.